أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Evo, danas se nalazimo u memorialnom centru Potočari, šehijskom mezarju, koje nas sve, evo, podsjeća na onu kuransku maksimu: ko ubije jednog čovjeka, kao da je pobio čitav svijet, a ko spasi jednog čovjeka, kao da je spasio cijeli svijet. I zaista, evo ovdje direktno na terenu samo može se osjetiti ta atmosfera u kojoj je čovjek manji od makovog zrna u poštovanju prema ovim žrtvama civilnim, koje su nevine otišle s ovog svijeta rukom, kamom jednog nemilosrdnog, ničim izazvanog, hajde da kažemo tako, neprijatelj, ali ne možemo ga nazvati ljudskim bićem, jer je istisnuo iz sebe sve. Kad pogledate ovako, imena i prezimena po 300, 500 iz jedne familije, ne možete se oteti utisku da je to mogao uraditi čovjek. Ali evo, to je šta je pred nama, je mi da uzmemo pouku, ibret za sljedeće generacije, da budemo svjesni sebe. Upravo smo obišli jednu porodicu koja je svjesna da je Drina granica, i u stvari ne samo granica, ona je i jedan, da kažemo, tačka u mozaiku bosanskom koja garantuje cjelovitost Bosne i Hercegovine, i mi to stalno trebamo imati na umu i kao vjernici, kao ljudi, kao supstanca ove bosanske države. I ja bih sve, evo, apelirao da dođu, da se podsjete povremeno, kao i mi danas, ovog kompleksa i ove, dakle, kompletne podrinske tragedije, da im mogu pričati, da mogu prenositi sljedećim generacijama, da bude motivacija, da bolje učimo, više radimo, više gradimo i činimo ovu zemlju boljom, uspješnijom i manje problematičnom, manje traumatičnom nego što je to bilo u prošlom periodu. Molim Allah da nam da snage da to vrijeme dočekamo.